Građani Gradačca danas su imali priliku da se detaljnije upoznaju sa zakonskim tretmanom nasilja u porodici i da daju odgovore na nekoliko pitanja o ovoj temi u okviru kampanje protiv nasilja u porodici koju realizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Nalazimo se u Gradačcu, ovdje u promociji kampanje Stop nasilju u porodici. Projekat je podržao međunarodni program pomoći u kriminalističkoj obuci Ministarstva pravosuđa Sjedinjenih Američkih Država. Projekat je implementirao Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona u saradnji sa službenicima policijske uprave Gradačac. Cilj samog projekta jeste da se stanovništvo, odnosno građanstvo, podstakne na prijavljivanje slučajeva nasilja u porodici, zatim da postoji privatan, odnosno da postoji anoniman broj 122 na koji građanstvo može, i to je besplatan broj na koji može prijaviti slučajeve nasilja u porodici, da je to anoniman broj bez ostavljanja svojih podataka, da podstaknemo da nasilje u porodici nije privatna stvar, da ono već od 2003. godine kada postoji krivično djelo 222 nasilja u porodici predstavlja krivično djelo i kao takvo je i krivičnim zakonom federacije i može se i sankcionisati. Kampanja protiv nasilja u porodici nastavlja se s...